Dobar dan, evo ja se lijepo pozdravljam. Otvaram preskonferenciju na kojoj ćemo predstaviti početak pisanja nacionalnih ispita za učenike 8. razreda u svim osnovnim školama u Republici Hrvatskoj. I uistinu, ovo je poseban dan kad je u pitanju sustav odgoja i obrazovanja na razini osnovnoškolskog obrazovanja, jer po prvi put, evo nakon 32 godine, Hrvatska provodi jedan cjelovit oblik vanjskog vrednovanja, cjelovit u smislu dakle, da su obuhvaćene sve osnovne škole, da su obuhvaćeni svi učenici redovitih, zatim učenici koji rade po prilagodbi i učenici koji rade na jeziku i pismu nacionalnih manjina. Dakle, u tom smislu dakle, obuhvatili smo čitavu učeničku populaciju od 39.708 učenika u 878 škola. Nacionalni ispiti su, kao što sam rekao, vanjsko vrednovanje učeničkih postignuća, kako u Europi, u zemljama Europske unije, provode sve zemlje osim tri. Dakle, Hrvatska je bila jedna od četiri od zemalja Europske unije koja nije imala ovakav standardizirani oblik vanjskog vrednovanja učeničkih postignuća na kraju nekog obrazovnog ciklusa. Neke zemlje to rade nakon 3. razreda, neke nakon 6., neke nakon 9. Pravilo je da se to događa na završetku nekog obrazovnog ciklusa. Mi smo se u Hrvatskoj opredijelili da to budu učenici 4. razreda, eksperimentalno na uzorku 80, onda su 81 škole, a kad su pitanje učenici 8. razreda, dakle, Hrvatska vlada, odnosno naše ministarstvo, procijenili su da je to nužno napraviti kako bi mogli temeljitom analizom vidjeti u budućim obrazovnim politikama što mijenjati u sustavu odgoja i obrazovanja. Isto tako, rezultatima nacionalnih ispita bit će u dobroj mjeri, dakle, sa svim relevantnim pokazateljima i podacima sukladno pripadanju interesa tih grupacija obuhvaćeni i učenici pojedinačno, dakle svaki učenik na razini škole, a na kraju i na razini nacionalnih institucija, kako našeg resornog ministarstva, tako pripadajuće agencije za odgoj i obrazovanje, a naravno moći će koristiti i svi drugi relevantni subjekti, tu prije svega mislim na učiteljske i nastavničke fakultete, dakle one koji obrazuju u primarno, u inicijalnom obrazovanju buduće učitelje, odnosno predmetne nastavnike. U Hrvatskoj postoji 926 osnovnih škola prema Erudiku u Ministarstvu znanosti i obrazovanja. Od toga, ono što je možda za neke iznenađujuće, čak 107 osnovnih škola koje su područne, a imaju 8. razred. Škola koja ima 5, 6 ili nekoliko paralelki. Ali da je moguće i ovo drugo, imali smo u eksperimentu primjerice školu Šime Kožića Benje u Zadru, koja ima više od 1100 učenika i oni su bez problema organizirali prošle godine nacionalne ispite za učenike 8. razreda kao škola Mejaši u Splitu